šut. Nije mogao, ovdje je Ruben Dias. I u ovom trenutku utakmica je završena. Maroko je u polufinalu svjetskog šampionata. Veliki trenutak istorije svjetskog fudbala i još jedna zvezda u neslavnom stilu završava svoje nastupe na svjetskim prvenstvima. Cristiano Ronaldo posle Neymara sa suzama u očima napušta Katar bez nove prilike da se bori za svjetsku titulu. Ronaldo neće ispisati istoriju svjetskog sporta i svjetskog fudbala, a Maroko je to večeras učinio ovom vanserijskom predstavom protiv ekipe koja vredi više od 1 milijarde eura. Neverovatno izdanje Marokanaca tokom čitavog turnira. Oni više nisu senzacija svjetskog prvenstva. Oni su najhrabriji tim koji ima sjajnog Ziješa, najboljeg desnog beka na turniru Ašrafa Hakimija i neprikosnovenog Sofijana Amrabata, koji je u ovom trenutku jedan od 3 najbolja fudbalera svjetskog šampionata. Veliki Maroko i veliki Cristiano Ronaldo koji uplakan napušta Al Tumama stadion. Maroko ide u istoriju, Cristiano Ronaldo posle Neymara sa suzama u očima u slačionicu. Fernando Santos možda i kraj karijere na klupi Portugalije. Sa druge strane, Marokanci čekaju boljeg iz okršaja, engleski i francuski od 20 časova. Kakav meč i kakva hrabrost večeras velike ekipe Maroka. Maroko je među 4 najbolja tima, prva afrička ekipa u polufinalu. Walid Regragui zamenio je Halihodžića na klupi pred svjetski šampionat. Suze u očima kapitena Saisa i veliki trenutak. Prvi tim iz Afrike i prvi tim iz arapskog sveta među 4 najbolje ekipe planete. Ja sam Nemanja Matić, nadam se da ste uživali uz ovu prelepu sliku sa Al Tumama stadiona. Do narednog prenosa, sportski pozdrav!